الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Sva slava i hvala pripadaju samo uzvišenom Allahu, neka su slava i hvala svevišnjem Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka su salavati i salami na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Prije svega, molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ovaj mjesec Ramazan doista po pitanju nas učini bereketnim, da nam olakša činjenje mnogobrojnih dobrih dijela, da ovaj Ramazan bude velika promjena u našem životu, te da nakon njega mjeseca Ramazana postanemo Allahu i bolji robovi, da nas uzvišeni Allah oplemeni dobrim djelima u ovom mjesecu Ramazanu i da nam ih primi u Kabuli. A zatim ja bih večeras nekoliko trenutaka, ne uzimajući vam mnogo vremena, progovorio o temi koje smo svi mi bez izuzetka potrebni. I u zadnje vrijeme često, konkretno ja, govorim o tome. Govorim i smatram da treba o tome govoriti, odnosno o ustrajnosti u vjeri. Neophodno je govoriti o ustrajnosti u vjeri, naročito dakle u današnjem vaktu, kada vidimo mnoga popuštanja, posustajanja, odustajanja od Allahove vjere ili praktikovanja vjere na sebi svojstven način, onako kako osoba želi, daleko od bilo kakvog dokaza iz vjere koji može dokazati svoje ponašanje. Kako rekao, u strajnosti smo svi potrebni. Sve jedan pojedinac, muškarac ili žena bio, mora upoznati se sa ustrajnosti. Šta je to ustrajnost? Na kakvu se to ustrajnost misli? I kako je postići u svome životu? Te nakon toga, nakon što se upozna sa svim tim, i biti ustrajan u Allahovoj vjeri sve do svoje smrti. Jer je ustrajnost u vjeri razlog sreće na dunjaluku i ahiretu, lijepog života na oba svijeta. Nama je dobro poznato, ali se trebamo često podsjećati da uzvišeni Allah nije vezao uspjeh i spas na oba svijeta samo za vjeru, odnosno da si vjernik, da praktikuješ vjeru, već je uzvišeni Allah vezao uspjeh, spas na oba svijeta za ustrajnost u vjeri. Da živiš kao vjernik i da skončaš svoj život u Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. Da ustrajavaš u svojoj vjeri, odnosno Allahovoj vjeri sve do zadnjih svojih trenutaka, sve do svoje smrti, dok ne ispustiš dušu uzvišenom Allahu, s kojom inšallahu ta'ala očekivati je, nadati se, moliti Allaha subhanahu wa ta'ala da on bude zadovoljen. Pa nailazimo brojne kuranske ajete u kojima to uzvišeni Allah jasno podcrtava. Od tih su i ajeti u suri Al-Ahqaf, u kojima Allah kaže: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Oni koji kažu
Naš gospodar je Allah. Thumme istaqamu, zatim ustraju. Na čemu? Ustraju u toj svojoj tvrdnji činjenici, odnosno svakodnevno, danonoćno dokazuju da je njihov gospodar Allah, da su oni njegovi robovi. Oni mu se pokoravaju sa svim onim što on voli, sa čime je zadovoljan, od riječi ili dijela, javnih ili tajnih, sve ono što on traži od njih. Ustraju u svemu tome. Uzvišeni Allah nakon toga kaže: "Fala khawfun 'alayhim wa lahum yahzanun." Za njih neće biti nikakvog straha, niti će oni iza čim žalostiti se. Ulaika ashabul janna khalidin fiha jazaan bima kanu ya'malun. Oni će biti stanovnici dženneta i u njemu će ostati vječno. To je nagrada za ono što budu radili. Dakle, uzvišeni Allah u ovom kuranskom ajetu jasno pojašnjava, dakle 13. i 14. ajet sure Al-Ahqaf, jasno pojašnjava da ne samo da kažeš moj gospodar je Allah i da vjeruješ određeno vrijeme, praktikuješ određene propise i gotovo. Očekuješ da budeš spašen straha u kaburu, straha sutra na sudnjem danu kada budeš proživljen, stojanju i slično, i da se ni za čim ne žalostiš, da budeš siguran stanovnik dženeta. Ne, već uzvišeni Allah nakon spomena vjere i priznanja Allaha subhanahu wa ta'ala za svoga gospodara, rekao je thumme istaqamu. Zatim ustraju u tome, ustraju do kraja svoga života. Kao što slično uzvišeni Allah kazuje u suri Fussilet, u dakle skupini ajeta, na sličan način, na isti način, otpočinje dakle 30. ajet pa kaže innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqam. Oni koji kažu naš gospodar je Allah, zatim ustraju. Tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Onima koji kažu naš gospodar je Allah, a zatim ustraju, njima dolaze meleki. Njima se spuštaju meleki, kažu komentatori na samrti. I donose im radosne vijesti. Koje radosne vijesti? Ella tehafu, nemojte strahovati. Wa la tahzenu, i nemojte se žalostiti ni za čim. Wa abshiru, i radujte se bil dženne, radujte se džennetu. Allati kuntum tu'adun, koji vam je obećavan. Koji vam je obećavan, ako budete vjernici, ako ustrajete u svojoj vjeri do zadnjih trenutaka, radujte se džennetu. Dakle, nema sumnje da svi mi, bez izuzetka, želimo da budemo spašeni od svakog straha, da se ni za čim ne žalostimo, naročito na drugome svijetu, da budemo zadovoljni sa nagradom koju nam uzvišeni Allah podari, da budemo od stanovnika dženeta. Nema sumnje da sve jedan od nas to priželjkuje. Kao što vidimo, uzvišeni Allah za postizanje ovih nagrada vezao je ustrajnost. Za postizanje ovih nagrada, da bi se postigla od Allaha subhanahu wa ta'ala, on uzvišeni Allah sve to vezao za ustrajnost u Allahovoj vjeri. Stoga ja večeras kratko govorim, spominjem 10 pravila ustrajnosti u Allahovoj vjeri. Kratko kroz pravila, da bi se lakše zapamtilo, govorimo o ustrajnosti. I u najmanju ruku, ako možete zapamtiti ili sebi pribilježiti ova pravila, makar dakle i ne mogli stići ostalo što se govori unutar tih pravila. Dakle, prvo pravilo, vezano za ustrajnost u Allahovoj vjeri. Biti ustrajan u vjeri znači pridržavati se pravog puta, siratul mustaqim, sve do kraja svoga života. Pravilo, biti ustrajan u vjeri znači pridržavati se pravog puta, sve do kraja svoga života. Dakle, nije pridržavati se u vjeri onakvoj kako ti sebi skrojiš vjeru. Uzmeš od vjere što hoćeš, ostaviš od vjere što hoćeš. Razumijevaš vjeru kako ti hoćeš. Praktikuješ vjeru kako ti hoćeš. Ne.
ustrajavati u vjeri, ova ustrajnost za koju je uzvišeni Allah vezao spas i uspjeh, jeste ustrajnost u Allahovoj vjeri u kojoj je bio njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, onako kako ju je on praktikovao, i to od onog momenta od kada saznaš za nju do kraja svoga života, do svojih zadnjih trenutaka, do ispuštanja svoje duše. Dakle, kada se kaže treba ustrajati u vjeri, misli se na to, na takav način, na takvu vjeru. Vjeru kakvu je praktikovao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Dočim, dakle, nije ustrajan onaj koji vjeru praktikuje kako on želi, daleko od slijedjenja poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ili da uzima od vjere ono što on hoće i praktikuje, a može zasigurno u mogućnosti je da praktikuje i druge propise, ili do određenog vremenskog perioda zatim odlazi, kao što po pitanju dunjaluka odlazi u mirovinu, odlazi i po pitanju ahireta, odnosno vjere u mirovinu. Ne, takva osoba nije ustrajna. I bojati se za takvu osobu. Uzvišeni Allah objavio je riječi koje se odnose prvenstveno na njegova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kada je rekao wa'bud rabbeke hatta yatiyakal yaqin, obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe smrt. O Muhammede, obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne nastupi smrt. Dakle, robuj svome gospodaru, budi ustrajan na obožavanju njega. Stoga, dakle, pod tim se misli na ustrajnost u vjeri. Da vjeru, koliko si u mogućnosti doista praktikuješ, ustrajavaš u njenom praktikovanju onako kako je to činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, da si na pravom putu, siratul mustaqim, na kojem je bio on. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako to bilježi ima Muslim u svome sahihu, na zahtjev Alije radijallahu anhu da ga poduči određenoj dovi, da ga poduči posebnoj dovi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, podučio ga dakle dovi, da kaže u njoj Allahumme hdini wa saddidni. Allahumme hdini wa saddidni. Odnosno, Allahu moj, uputi me i učvrsti me na uputi i učini me da budem kako treba. Allahumme hdini, uputi me i učvrsti me, wa saddidni, i učini me da budem kako treba. Pa mu je rekao dalje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, neka ti pod uputom, kada kazuješ ove riječi Allahumme hdini, Allahu moj uputi me, učvrsti me na uputi, neka ti, kada spomeneš ovu riječ u dovi, bude na umu tvoj hod tvojim putem. Kao što ideš svojim putem, ideš korak za korak, napreduješ, ideš dalje. Tako isto u Allahovoj uputi moli Allaha da ideš sve dalje i dalje, da napreduješ ka Allahu subhanahu wa ta'ala. A pod ovim riječima sedidni, kažemo Allahu poslanik alihi salatu wasalam, odnosno da moliš Allaha da budeš kako treba, kaže sjeti se svoga pogotka u metu. Sjeti se svoga pogotka kada ispališ strijelu u svoj cilj, u svoju metu. Kao što nastojiš da precizno pogodiš cilj, isto tako moli Allaha da te učini da precizno praktikuješ njegovu vjeru. Onako kako uzvišeni Allah traži od tebe. Dakle, takva se ustrajnost traži od nas. Da nastojimo što je god moguće biti tačniji, precizniji u Allahoj subhanahu wa ta'ala vjeri, te da, dakle, svoj život živimo, proživimo i skončamo na takvom pridržavanju za Allahovu vjeru. Dakle, to je prvo pravilo. Biti ustrajan u vjeri znači biti ustrajan na pravom putu na kojem je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme sve do kraja našeg života. Drugo pravilo. Ako ne možeš u svim pitanjima doista biti ustrajan, ako ne možeš u svim pitanjima biti ustrajan, ispravan, tačan, precizan, onda nastoj koliko možeš. Odnosno,
Ako ne možemo biti tačni i precizni na uputi u svakom pitanju, onda nastojimo u onim pitanjima u kojima doista možemo, zasigurno možemo. Ako nismo u stanju praktikovati sve, onda i ne ostavljajmo sve. Počesto znaš šejtan priči, pa kaže pogledaj, ti ne radiš ovo, ne radiš ovo, što se bolan blamiraš, šta izvodiš, ljudima se pretvaraš, licemjer si, praktikuješ tamo neki propis. A pogledaj koliko propisa ne praktikuješ. Čuvajmo se ovog šejtanskog pristupa. Čovjek nakon njegova gospodara najbolje poznaje sebe. Kolike su njegove mogućnosti? Pa ono što doista možeš da uradiš, radi. Trudi se, zalaži se, korist se vraća tebi. Svakim novim dobrim djelom, svakim ibadetom ti bivaš postojaniji, bivaš čvršći na Allahovoj uputi. Uzvišeni Allah upućuje te sa svakim novim dobrim djelom, učvršćuje te na uputi. Zato doista koliko možeš praktikuj. Ono što ne možeš, što nisi u mogućnosti, moli Allaha subhanahu wa ta'ala da ti oprosti i da te pomogne da u predstojećem periodu svoga života budeš u mogućnosti da činiš ta djela. Al-Hakem ibn Hazm al-Kulefi radijallahu an prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: o ljudi, vi uistinu nećete uraditi, ili u drugom citatu, nećete moći uraditi sve što sam vam naredio. Jasno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: o ljudi, vi doista nećete moći raditi. Nećete moći uraditi sve što sam vam naredio. Zato, kaže, nastojte biti koliko možete ispravni. Trudite se. Dajte Allahu dokaz da želite da budete njegovi što pokorniji robovi, da mu se maksimalno pokoravate koliko doista možete. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: nastojte biti koliko možete ispravni, koliko možete tačni, koliko možete precizni. I ovaj hadis šejh Albani ocijenio dobrim u svome dijelu Irwalu Galila, bilježi ga Ebu Daud, Ahmed i drugi. Sauban radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon naredbe na ustrajnost u Allahovoj vjeri rekao, nakon što je rekao budite ustrajni, rekao je: a doista to nećete moći u potpunosti. Rekao je: a doista to nećete moći u potpunosti. Budite ustrajni, ali znajte da nećete moći u potpunosti. Pa je u hadisu, ovaj hadis šejh Albani ocijenio vjerodostojnim, bilježi ga Ibn Mađe. U hadisu Buharije od Ebu Hurere radijallahu ta'ala prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: doista je vjera lahka i niko neće pretjerivati u vjeri, a da ga ona neće savladati. Zato nastojte biti ispravni. Kažu komentatori, ovo ispravni, šta znači na sunnetu poslanika, na njegovom sunnetu. Zato nastojte biti ispravni ili što bliže tome budite. Seddidu wa qaribu. Nastojte biti ispravni ili koliko god možete to budite. Zato, subhanallah, ko razmisli o riječima uzvišenog Allaha u suri Fussilet, 6. ajetu, kaže uzvišeni Allah kada govori o istiqametu, o ustrajnosti, kaže: fastaqimu ilayhi. Budite ustrajni ka Allahu. Dakle, u svom kročenju ka Allahu, u svom idenju ka Allahu, traženju njegovog zadovoljstva i nagrade od njega. Fastaqimu ilayhi, što kaže poslije, wastaghfiruh. Budite ustrajni ka njemu i tražite oprosta od njega. Pa ove riječi uzvišenog Allaha jasno kazuju da čovjek neće biti u mogućnosti u svim pitanjima biti ustrajan. Ne može čovjek ustrajati u svakom propisu. Zato nakon naredbe na ustrajnost dolazi traženje oprosta. Odnosno, čovječe, znaj da ćeš biti manjkav. Ne možeš sve, ali zato nemoj ni da ostaviš sve, već praktikuj ono što doista možeš, a ono što ne možeš, zato traži oprosta od uzvišenog Allaha. Kao što je i vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam rekao: ittaqillaha haythuma kunt. Boj se Allaha gdje god bio,
وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ تَمْهُهَا. Pa nakon lošeg dijela požuri da učiniš dobro dijelo. Dakle, desit će se, učinit ćeš loše dijelo, ali požuri da učiniš dobro dijelo. Dakle, smjenjivaće se kod vas jeli dobra i loša dijela. Nastoj da činiš dobra dijela, a za učinjena dijela traži oprosta ili dakle čini ona dobra dijela koja će ih pobrisati. Dakle, to je bilo drugo pravilo. Ako nisi u mogućnosti da budeš ustrajan u svim pitanjima, da praktikuješ sva pitanja, onda praktikuj i ustrajavaj ona pitanja koja doista možeš praktikovati. Zbog nepraktikovanja određenih propisa ne ostavljaj druge propise koje možeš. Zatim treće pravilo. Ustrajnost dolazi od Allaha, pa je traži od uzvišenog Allaha. Ustrajnost u vjeri. Ne zaboravimo, prvo pravilo, ustrajnost na pravom putu, u vjeri u kojoj, na kojoj je bio Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, kako ju je on praktikovao. Podrška za takvo praktikovanje Allahove vjere dolazi od Allaha. Ustrajnost dolazi od Allaha, pa je traži od Allaha. Brojni su kuranski ajeti u kojima uzvišeni Allah uputu, hidajet, uputu pripisuje sebi. To jest pojašnjava da je on taj koji upućuje i u zabludi ostavlja. Uzvišeni Allah je taj koji upućuje i u zabludi ostavlja. Pa na primjer, u suri Yunus 25. ajetu uzvišeni Allah kaže: "Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila sirati mustaqim." Pogledajmo kako uzvišeni Allah prelijepo kaže. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah poziva. Nije rečeno koga, pa se odnosi na sve. Allah poziva sve ljude u kuću spasa, a to je džennet. Allah poziva sve ljude ka džennetu. Wa yahdi man yasha'u ila sirati mustaqim. A upućuje koga hoće na pravi put. U suri Al-An'am kaže uzvišeni Allah: "Men yasha illahu yudlilhu, wa men yasha yaj'aluhu ala sirati mustaqim." Koga Allah hoće, koga bude htio, on će ga ostaviti u zabludi, a uputit će koga bude htio na pravi put. Stoga, od najbitnijih pravila za ustrajnost u Allahovoj vjeri, najvećih temelja na kojima trebaš da gradiš i učvršćuješ svoju ustrajnost u Allahovoj vjeri jeste dova uzvišenom Allahu, u kojoj ćeš tražiti da te uzvišeni Allah učini ustrajnim, da te uzvišeni Allah podrži u praktikovanju njegove vjere. Nemojmo da mislimo da mi možemo opstati sami u Allahovoj vjeri, da mi možemo biti ustrajni sami na namazu, postu, učenju Kur'ana. Neka nas stanje ljudi oko nas koje svakodnevno gledamo podsjeti na to. Uputa je u Allahovoj ruci. Allah je taj koji upućuje i niko drugi do on. Zato je jedna od najčešćih dova Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam je bila: "Ja muqallib al kulub, thabbit kalbi ala dinik." "Ja muqallib al kulub, thabbit kalbi ala dinik." I to kažu učenjaci na seđdi. O ti koji okrećeš srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Subhanallah. On, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Ovo je bila njegova najčešća dova, i to na seđdi, kada je rob najbliži svome gospodaru. Kao što je također dova s kojom bi on, vjerovjesnik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, otpočinjao svaku večer svoj noćni namaz, bila: "Allahumme, Rabbe Džebrail, wa Mikail, wa Israfil, Fatira samavati wal ard,
عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم svaku večer noćni namaz Allahov poslanik alejhi salatu vesselam bi otpočinjao sa ovom dovom koja u značenju glasi Allahu moj gospodaru Džibrila i Mikaila i Israfila stvoritelju nebesa i zemlje poznavaocu nevidljivog i vidljivog svijeta ti presuđuješ među tvojim robovima u onome u čemu se oni razilaze kaže uputi me svojom dozvolom svojom voljom u ono u čemu se na istinu u onome u čemu se oni razilaze uputi me na istinu ono u čemu se razilaze drugi ljudi odlaze ti mene uputi na ispravno na tačno jer doista ti upućuješ koga hoćeš na pravi put ovo su bile dove Allahovog poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam koji je bio Allahov najpokorniji rob najviše i najbolje najljepše obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala, ustrajavao u njegovoj vjeri sve do zadnjih trenutaka svoga života, dok nije ispustio dušu. Šta je s nama? Koliko mi na seždi učimo dovu ja muqallib al kulub, jesmo li danas na ovim namazima, sabahu, podne i kindi koji su već prošli, jesmo li na seždi učili ovu dovu? Ova dova, u njoj se spominje uputa, traženje upute, ono što je najdragocijenije, najvrijednije za sve nas. Zatim uzvišeni Allah obavještava nas u svojoj knjizi da dova ar-rasihuna fil ilm mnogo učenih ljudi ili najučenijih ljudi koja je bila Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Gospodaru, ne dozvoli našim srcima da skrenu nakon što si ih uputio na pravi put. Podari nam od sebe milosti. Doista si ti onaj koji mnogo daruje. Ovo je bila dova mnogo učenih ljudi, najučenih ljudi, rasihune fil ilm, dakle koji imaju postojano čvrsto znanje. Znanje kojem nejasnoće, sumnje, smutnje, ništa ne mogu. Ovo je bila njihova dova, Rabbena la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana. Koliko mi u svojim namazima učimo ovu dovu i molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti. Ako ne učimo te dove, onda bar budimo svjesni ajeta kojeg moramo neminovno u svome namazu da proučimo. Bio taj namaz obavezni ili dobrovoljni. Ajeta iz sure Al-Fatiha. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. I dalje ihdina siratal mustaqim. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo, uputi nas na pravi put. Bar da u tom dijelu namaza budemo svjesni, dakle da tražimo uputu srčano i učvršćenje na uputi srčano od Allaha subhanahu wa ta'ala, da smo svjesni toga. Dakle, prvo pravilo, biti ustrajan u Allahove vjeri znači biti ustrajan na onakav način kako je u Allahove vjeri ustrajavao poslanik sallallahu alaihi wasallam. Ako doista nisi u mogućnosti u svemu, onda budi u onome u čemu doista možeš. Treće je pravilo da ustrajnost dolazi od Allaha. Allah je taj koji svoga roba čini ustrajnim, pa tražimo tu ustrajnost od njega, Allaha subhanahu wa ta'ala. Sljedeće pravilo koje dijelom proizilazi iz prethodnog jeste ne oslanjaj se na svoja djela i ne umišljaj se. Ne oslanjaj se na svoja djela. Nemoj misliti da tvoja djela, ma koliko ih činio, i ma kako velika djela činio, da su ona ta koja ti mogu obezbijediti zasigurno zagarantovati postojanost. Već sve ovisi od Allaha. Sve ovisi od Allaha. Ma koliko bio ustrajan, u svojim djelima tačan i precizan, živio i radio po sunnetu poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, znaj da je to blagodat od Allaha. Znaj da ti je to Allah dao, pa mu budi zahvalan na tome. Ne oslanjaj se na svoja djela, ne oslanjaj se na svoje znanje, ne oslanjaj se na svoje praktikovanje, vjere i ustrajavanje. Sve dolazi od Allaha. Nemoj ni slučajno da se umisliš.
Zašto nam je, subhanallah, nakon predaje selama u obaveznom namazu, propisan zikr nakon obaveznog namaza, estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Nakon obavljanja najboljeg dijela u islamu, a to je namaz, kako je došlo u hadisu Abdullah ibn Mas'uda kod Buhari i kod muslima, kada je bio upitan vjerovjesnik alaihi salatu wasalam o najboljem dijelu kod Allaha ili Allahu najdržem dijelu, rekao je as-salatu ala waktiha, namaz u njegovo vrijeme. Dakle, obavezni namaz u njegovo vrijeme. Allahu je najdraže dijelo, najbolje dijelo kod njega. Ali nakon predaje selama, nakon završetka ovog najboljeg dijela, privođenja kraju, kazujemo estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Tražimo oprosta od Allaha. Ne umišljamo se. Danas sam imao tefsir određenih ajeta i sure Ali Imran. Na 54. stranici spominje se kazivanje o majcinoj Merjemi i Merjemi poslije. Poznato je, dakle, kada je Merjemina majka, odnosno Imranova žena, zavjetovala se Allahu subhanahu wa ta'ala da će svoje dijete koje nosi u stomaku staviti u službu njemu, Allahu jalla vala i njegovoj vjeri. Od tog svog djeteta ona ne traži ništa. Nakon što ga rodi i to dijete odraste, majka ga stavlja u službu Allahu, da služi Allahovoj vjeri, da ibadeti Allahu, da se brine o mesčidu Al-Aqsa. Pa nakon što je spomenula taj svoj zavjet, a to je dakle velika stvar, pogledaj, rodiš dijete koje nosiš u mukama, rađaš s mukama, hraniš ga u mukama i poslije kažeš tom djetetu od mene, za mene, dakle ne trebaš ništa. Ja ništa od tebe ne tražim za sebe, posveti se Allahovoj vjeri, posveti se Allahu hizmetu njegove vjere. Nakon toga što kaže, fetekabbel minni, pa te molim da primiš ovo djelo od mene. Molim te da primiš, gospodar, ovo djelo od mene. Brate, sestro, nije cilj da se zna, pa i da se radi samo, već je cilj da nam djela budu primljena. Cilj da nam djela budu primljena, da ta djela uzvišeni Allah primi, a hvalisanje, umišljenost i itekako su velike prepreke za primanje naših dijela i svakako, dakle, jeli, umišljenost, hvalisanje, a naročito oholo su prepreke koje čovjeka jeli sputavaju na putu do Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, sljedeće, peto pravilo. Osnova ustrajnosti jeste osnova srca. Sve jedan od nas, muškarac ili žena, vidjeli smo, želimo džennet, nadamo se džennetu, nadamo se Allahovoj milosti, na putu do postizanja tih Allahovih blagodati moramo biti ustrajni. Ako želimo da budemo ustrajni, onda mora prvo naše srce da bude ustrajno. Enes ibn Malik radijallahu ta'ala prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, čovjekov iman, čovjekova vjera neće biti ustrajna sve dok ne bude ustrajno njegovo srce. Zato najbitnija stvar odmah na početku, ono što je najbitnije za tebe, jeste dakle da tvoja ubjeđenja, tvoja vjerovanja po pitanju Allaha i svega onoga što dolazi od Allaha budu ispravna. Da tvoje srce bude mjesto ispravnog ubjeđenja. Kako kaže Ibn Ređeb rahimehullahu ta'ala, osnova ustrajnosti u Allahovoj vjeri jeste ustrajnost srca u tevhidu. Tako, kada srce bude ustrajno na spoznaji Allaha, na strahopoštovanju prema njemu, veličanju i strahovanju od njega, ljubavi i težnji ka njemu, uzvišenom, nadanju njemu, dovi samo njemu, bude ustrajno u oslanjanju na njega, Allaha subhanahu wa ta'ala, i u okretanju od svih mimo njega, tada će i svi ostali njegovi organi, tjelesni organi, biti ustrajni i pokorni silnom i hvaljenom. Jer srce je vladar svih ljudskih organa, a oni su njegova vojska, pa kada vladar i njegova vojska budu ustrajni,
tada će i njegovi podanici biti ustrajni. Poduži govor, pa kaže, tako nema ni obaveznog namaza, ni noćnog namaza, nema ni zekata, a nema ni sadake dobrovoljne, nema ni strpljenja u ostavljanju grijeha sve dok ta naredba ne dođe od vođe, odnosno srca. Sve dok srce ne donese čvrstu odluku, sve dok ispravno vjerovanje, ubjeđenje iz srca ne potakne čovjeka na namaz, ne potakne čovjeka na sadaku, ne potakne čovjeka na ostavljanje grijeha i slično. Zato uzvišeni Allah i kaže da neće koristiti čovjeku ništa imetak, niti njegovo potomstvo osim onima koji budu čistog srca i sa čistim srcem dođu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato je i vjerovjesnik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam posticao na brigu, pažnju o srcu, kada je rekao, doista u tijelu ima jedan organ koji ukoliko je zdrav, zdravo je cijelo tijelo, odnosno cijelog tijela dolazi dobro, i ukoliko je ono bolesno, bolesno je i cijelo tijelo, pa kaže na kraju, ela wahiel qalb, zar to nije srce? Zato je on, Allahov poslanik alaihi salatu sam, učio često, Allahumma inni es'aluke qalben salima. Allahumma inni es'aluke qalben salima. Allahu moj, ja te molim za zdravo srce. Ja te molim za zdravo srce, za čisto srce. Dakle, to je peto pravilo. Šesto pravilo, koje također dijelom proizilazi iz prethodnog. Da nakon srca i nakon ubjeđenja ustrajnost u Allahovoj vjeri ovisi od našeg jezika, odnosno neophodno, kao što je neophodno ustrajati u ispravnom vjerovanju, ispravnom ubjeđenju, neophodno je ustrajati i u ispravnim riječima i djelima. Treba povesti računa o svome jeziku. Kao što na prvom mjestu moramo voditi računa o našem srcu, nadgledati ga, čuvati ga od nejasnoća, od sumnji, smutnji i svega, isto tako moramo voditi računa o svome jeziku. Vara obmanjuje i sebe, a i druge. Onaj koji tvrdi da u svome srcu ima čisto, ispravno vjerovanje, onakvo vjerovanje kakvim je vjerovao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, a pusti svoj jezik, a vrijeđa, omalovažava, ismijava, nipodaštava, psuje, razvratan govor govori. Kako? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji je imao najbolje vjerovanje, najispravnije vjerovanje, kakvog je bio ponašanja? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Doista si ti na najuzvišenijem stepenu morala. Nemoguće je razdvojiti ispravno vjerovanje i lijepo ponašanje. Jedno ide s drugim i jedno postiče na drugo. Dakle, biti ustrajan, tačan, precizan u Allahovoj vjeri, koliko se doista može, znači biti ustrajan i u svojim riječima. Voditi računa o svome jeziku, o riječima koje kazujemo, djelima koja činimo. I jezik je vrlo, vrlo bitan za ustrajnost, skoro kao i srce. Skoro kao i srce. Jer kao što od srca ovise radnje ostalih čovjekovih organa, isto tako ovise i od njegovog jezika. Maltene, jezik je bitan koliko je bitno i srce. Kao što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, čovjekov iman neće biti ustrajan sve dok ne bude ustrajno njegovo srce, a njegovo srce neće biti ustrajno sve dok ne bude ustrajan i njegov jezik. Eto. Kaže, čovjekova vjera neće biti ustrajna sve dok ne bude ustrajno njegovo srce. A njegovo srce neće biti ustrajno sve dok ne bude ustrajan njegov jezik. Zato Ibn Ređeb rahimehullahu ta'ala kaže, najviše na što treba obratiti pažnju kada je riječ o ustrajnosti nakon srca od ostalih ljudskih organa jeste jezik. Najviše na što treba obratiti pažnju kada je riječ o ustrajnosti ostalih organa nakon srca jeste jezik, jer jezik kazuje i pojašnjava šta se nalazi u srcu. Jezik kazuje i pojašnjava šta se nalazi u srcu. Zato je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi Imam Tirmizi i Šejh Albani ga ocjenjuje dobrim, rekao je, kada osvane čovjek, kada osvane sin Ademov,
svi se njegovi organi obraćaju jeziku, pa mu kažu, boj se Allaha po pitanju nas, jer smo mi uz tebe, mi ovisimo od tebe, pa ako ti budeš ispravan i mi ćemo biti ispravni, a ako ti skreneš i mi ćemo skrenuti. Dakle, kao što vodimo računa o srcu i ukoliko se u srcu nađe neispravno vjerovanje u objeđenje, bojati se, dakle, da osoba ne može da nastavi dalje put. Tu prestaje njegov put. Isto tako moramo voditi računa o našem jeziku. Isto tako moramo voditi računa o našem jeziku. Zatim sedmo pravilo. U vjeri se ustrajava radi Allaha, sa Allahom i onako kako to Allah traži. U vjeri, Allahovoj vjeri se ustrajava samo radi Allaha. I ne može se nikako drugačije ni ustrajati. Ako praktikovanje vjere bude radi nekoga drugog, prije ili kasnije to će se razotkriti i ostaviti se. U Allahovoj vjeri se može ustrajati i ustrajavati samo radi njega. Makar dakle na kraju života, pred kraj života, to će se dokazati, to će se obistiniti. Sjetite se, je li hadisa Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu ta'ala, odnosno Numana ibn Bešira, u kojem kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam da će biti ljudi doista koji će činiti dijela stanovnika dženneta sve dok između njih i dženneta bude koliko je lakat, pa će početi činiti dijela stanovnika džehennema vatre i umrijeti, skončati na tome i ući u vatru. Dakle, pred kraj svoga života. Pa dakle, u vjeri se ustrajava samo radi Allaha i samo sa Allahom, s njegovom pomoći i onako kako to Allah traži. Ne može se, dakle, ustrajati, ne može se praktikovati Allahova vjera i da se u njoj bude ustrajno radi nekoga drugog. U vjeri se ustrajava pomažući se samo sa Allahom. Čuo si, ustrajnost dolazi od Allaha, pa je tražimo od njega. Treće pravilo. Zato možeš biti ustrajan samo sa Allahom, ako te Allah podrži. Zato je došlo, samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo. Iyyake na'bud wa iyyake nasta'in. Samo tebe, gospodaru, obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo. Samo od tebe pomoći tražimo. U čemu? U svemu. Ali na prvom mjestu, dakle, završetak ajeta vraća se na početak ajeta. To je poznato pravilo. Kada se spomene neka riječ općenito, podrazumijeva mnogo šta, onda se dakle vraća na početak ajeta da bismo znali tačno na prvom mjestu na šta se odnosi ta općenita riječ. Pa samo od tebe pomoći tražimo na obožavanju samo tebe. Na obožavanju samo tebe, gospodaru, samo od tebe pomoći tražimo, ni od koga drugog. Zato je došlo i u hadisu vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah. Zalaži se za ono što ti koristi. A vidjeli smo, da bismo došli do dženeta, da bismo došli do Allahove milosti, koristi nam ustrajnost u Allahove vjeri. Ne možemo drugačije doći do Allahovog zadovoljstva, Allahove milosti, njegove nagrade. Zalažimo se zato što nam je itekako korisno, wastain billah, i pomozi se sa Allahom. I bilo je govora, prvo pravilo, u vjeri se ustrajava onako kako to Allah traži. U vjeri se ustrajava onako kako to on, uzvišeni Allah, traži. Zatim, poznato je, jeli, često to spominjem na predavanjima, govor naših prethodnika koji su spominjali osobe koje su odustale od pravog puta, skrenuli u zabludu, pojasnili su rekavši da su obožavali Allaha onako kako je Allah htio i došli bi do Allaha, ali su skrenuli zato što su obožavali Allaha onako kako su oni htjeli. Obožavali su Allaha onako kako su oni htjeli, svoju vjeru su oni prekrajali, sebi propisivali što su htjeli, uzimali od vjere, što su htjeli ostavljali od vjere, zato i nisu stigli do Allaha. A da su obožavali Allaha onako kako Allah traži od njih, sigurno bi i došli do Allaha. Zatim osmo pravilo koje ukratko govori o koristi ustrajnosti u Allahovoj vjeri, iako su prethodili u samom uvodu ajeti u kojima se spominju koristi ustrajnosti.
Osmo, dakle, pravilo, ustrajnost na dunjaluku, rezultat je ustrajnosti na siratu, na ahiretu. Ustrajnost u Allahovoj vjeri na dunjaluku, ustrajnost je, ili razlog je, ustrajnosti tvoje sutra na drugome svijetu, na siratu. Onaj ko bude ustrajan i postojan na pravom putu, siratul mustaqim, na dunjaluku, taj će biti ustrajan i postojan na putu koji vodi do dženneta na ahiretu, odnosno bit će postojan u svome prelasku preko sirata na putu do dženneta. Da bi se došlo do dženneta, mora se preći preko sirata koji je postavljen iznad džehennema. Mora se preći preko džehennema do dženneta, preko sirata koji je, kako nalazimo u opisu hadisima, oštriji od sablje, tanji od vlasi kose i postavljen je kroz tmine. Postavljen je, dakle, u tminama. Mora se preći preko njega. Prelazi se sa imanom, prelazi se sa dobrim djelima, prelazi se sa ovom vjerom koju nam je uzvišeni Allah propisao, u kojoj trebamo ustrajati Allahovom voljom, dozvolom sve do kraja našega života, radi njega onako kako to on traži. Dakle, onoliko koliko budeš postojan, koliko budeš čvrst, koliko budeš ustrajen u praktikovanju Allahovih naredbi i zabrana, toliko će i tvoja stopala biti postojana na ovom tankom i oštrom siratu na ahiretu. Onoliko koliko se budeš brzo odazivao Allahovim naredbama i zabranama na dunjaluku, toliko ćeš se brzo i kretati preko sirata na ahiretu. A ako staneš i odustaneš od Allahove vjere na dunjaluku, znaj da ćeš stati i spasti sa sirata na ahiretu ako prije sirata ne odeš na mjesto od kojeg se Allahu subhanahu wa ta'ala svi utječemo. Allah je prejasno rekao: "Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun." A hoćete li biti nagrađeni osim onako kako ste radili? Onakav kakav si bio na dunjaluku i kako si se brzo odazivao Allahovim naredbama, tako ćeš sutra na drugome svijetu ahiretu brzo preći preko sirata. Zatim, deveto pravilo. Najveće prepreke u ustrajnosti, jeli za ustrajnost u Allahove vjeri, su sumnje i strasti. Sumnje, nejasnoće i strasti. Dakle, šehavat, strasti i šubuhat, nejasnoće, sumnje. Zato dobro vodi računa. Ono što praktikuješ, dobro nauči, znaj, saznaj kako je dotično djelo praktikovao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a prije samih djela, dakle, nauči svoje ubjeđenje, ispravno ubjeđenje. Budi u to vjerovanje ubjeđen maksimalno, da tvome ubjeđenju ne može nauditi nikakva sumnja, niti, dakle, bilo kakva strast može te odvesti od pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, najveće prepreke za ustrajnost u Allahovoj vjeri jesu sumnje, nejasnoće i strasti. Svaki onaj koji posustane, odustane s pravog puta, posustaje ili zbog strasti, ili zbog nejasnoća, ili zbog strasti, oda se strastima, pa njegova pokornost, njegova ustrajnost polahko opada, smanjuje se, ili na drugoj strani zbog nejasnoća, sumnji, šubuhata. A sve to opet, dragi brate i sestro, dolazi ponajviše od ugledanja na druge. Od ugledanja na druge, poistovjećivanje s drugima, a ti drugi nisu vjernici. A ti drugi nisu vjernici. Pa se gleda u strasti koje upražnjavaju drugi nevjernici ili grešnici, veliki grešnici, pa se slušaju njihova kazivanja, njihova tumačenja, njihova pojašnjenja, njihove šubhe, koje posle ulaze, jeli, u srce. Najveće prepreke i najklizaviji teren za ustrajnost u vjeri, za vjernika koji hoće da bude ustrajan, jeste, dakle, slušanje drugih, poistovjećivanje s drugima, oponašanje drugih, povođenje za drugima. Zato, pogledajte, u suri Al-Fatiha, nakon što je uzvišeni Allah rekao i nama, naredio da kazujemo u svojim namazima ihdina siratal mustaqim, uputi nas i učvrsti nas na pravom putu, šta je rekao? Nakon spomena koji su to
koji su bili na pravom putu, kakav je to pravi put, sirata alladine namte alihim, nakon toga šta kaže uzvišeni Allah? Gajril magdubi alihim ulad dali. A sačuvaj nas puta onih koji su izazvali sržbu na sebe i onih koji su zalutali. Dakle, uzvišeni Allah indirektno nam govori, ne slijedite njih, ne ugledajte se na njih. Jedni su na sebe sržbu izazvali, pa su zbog toga skrenuli, a drugi su zalutali. Drugi su zalutali, skrenuli su sa pravog puta, nisu bili ustrajni na pravom putu. Dakle, najveće prepreke za ustrajnost u Allahovoj vjeri jesu sumnje, nejasnoće i strasti. A to opet sve dolazi od gledanja u druge, slušanja drugih, poistovjećivanja dakle sa drugima. I deseto pravilo. Najveće pomagalo nakon uzvišenog Allaha. Čuo si, treće pravilo je da ustrajnost dolazi od Allaha. Allah je taj koji te čini ustrajnim u njegovoj vjeri. Nakon Allaha, ono što ti najviše može pomoći, ono što ti najviše može pomoći u Allahovoj vjeri da budeš postojan, da budeš čvrst, jeste znanje. Ne može se ustrajati u Allahovoj vjeri bez znanja o njegovoj vjeri. Ne može se ustrajati u Allahovoj vjeri bez znanja o njegovoj vjeri. Onoliko koliko postigneš šerijatskog znanja, vjerskog znanja i koliko budeš postupao u skladu sa naučenim, toliko ćeš i biti ustrajan u Allahovoj vjeri. Toliko ćeš se i pridržavati Allahove vjeri. Jasno, potpuno jasno. Koliko naučiš i koliko naučeno sprovedeš u praksu, toliko ćeš i ustrajavati u Allahovoj vjeri. Dakle, znanje najbitnije nam je. Znanje po kojem ćemo raditi. To je ono što čovjeku nakon Allaha subhanahu wa ta'ala najviše pomaže da ustraje u Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri. Dakle, večeras sam spomenuo nekoliko pravila, 10 pravila za ustrajnost u Allahovoj vjeri. Prvo pravilo jeste da biti ustrajan u Allahovoj vjeri znači biti ustrajan na pravom putu. Ne znam da li se čujemo ili prekida. Čuje se odlično, čuje. Odmah ne pokazuje nam se. Mislim da prekida. Biti ustrajan u Allahovoj vjeri znači biti ustrajan u vjeri u kojoj je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na onakav način kako ju je on praktikovao. Zatim drugo pravilo, ako nisi u mogućnosti da u potpunosti u svim pitanjima vjere budeš kakav je bio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, onda se trudi maksimalno koliko si doista u mogućnosti. Treće pravilo, ustrajnost dolazi od Allaha, pa tražimo ustrajnost od uzvišenog Allaha. Allah je taj koji te čini ustrajnim, koji te podržava, daje ti svoju podršku. Nemoj to nikada smetnuti sa uma, pa to dakle svakodnevno, danonoćno traži od uzvišenog Allaha. Četvrto pravilo jeste da nemoj se oslanjati na svoja djela. Nemoj da te obmanu tvoja djela. Nemoj da se umišljaš. Jer cilj činjenja dijela jeste da to dijelo bude primljeno od Allaha. To što te Allah podržao, da činiš dobra dijela, zahvali mu se, sjeti se riječi wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Sjetite se, kada je vaš gospodar rekao, ako mi budete zahvalni, ja ću vam još više dati. Pa budemo li zahvalni Allahu na namazu, na postu, na zekatu, na dakle, propisima koje praktikujemo, zahvaljujemo se Allahu što nam je omogućio, dao nam zdravlja, dao nam života, dao nam mogućnosti, dao nam znanja, Allah će nam još više dati, odnosno pružiti još veću podršku. Peto pravilo, osnova ustrajnosti jeste osnova srca. Zatim, šesto pravilo, nakon srca treba voditi računa i o ustrajnosti jezika, jer ništa manje od srca jezik je bitan za ustrajnost u Allahovoj vjeri. Sedmo pravilo jeste da se ustrajava i može se ustrajati u Allahovoj vjeri samo radi Allaha, s njegovom pomoću i onako kako to Allah traži. Osmo,
da ustrajnost u Allahovoj vjeri na dunjaluku rezultirat će tvojom ustrajnosti sutra na ahiretu kada budeš prelazio preko sirata. Koliko budeš postojan, ustrajan danas u sprovođenju Allahove vjere, toliko ćeš biti postojan čvrst sutra na ahiretu, na drugome svijetu, prilikom svoga prelaska zadnje, dakle, distance do dženneta. Ali nemoj zaboraviti da će biti mnogo onih koji će upravo sa tog sirata spasti u džehennem, koji neće preći sirat, neće uspješno, dakle, položiti taj zadnji ispit do dženneta, već će spasti u džehennem i odgovoriti određeno vrijeme u džehennemu, da nas Allah sačuva sve toga. Zatim, dakle, najveće prepreke, deveto pravilo, jesu sumnje, nejasnoće i strasti koje opet, dakle, proizilaze od ugledanja na druge, i slijedjenje drugih, poistovjećivanje s drugima. I deseto pravilo jeste da ono što nam najviše nakon uzvišenog Allaha pomaže u ustrajnosti, da ustrajemo u njegovoj vjeri, jeste šerijatsko vjersko znanje, odnosno znanje o vjeri u kojoj trebamo ustrajati sasvim jasno. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi koje sam kazao i koje ste čuli budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje, jer su takvi razboriti i takvi su na pravom putu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini ustrajnim u njegovoj vjeri sve do zadnjih trenutaka našega života, da uzvišeni Allah bude zadovoljan s nama dok praktikujemo njegovu vjeru, da bude zadovoljan s nama u našim zadnjim trenucima kada nam pošalje meleka smrti, da nam uzme dušu i da bude sutra na drugome svijetu zadovoljan s nama kada nas izvede pred sebe da nam svidi obračun. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji su upućeni i koji upućuju njegovom dozvolom druge. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam svima u Kabuli današnje ibadete u ovom mubarek mjesecu Ramazanu halalte. Odužio sam, iako sam, dakle, pitao koliko je jučerašnje predavanje trajalo, nastojao sam se držati, ali, dakle, eto, malo sam odužio i smatram da je ovo tema o kojoj često treba govoriti i podsjećati se. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.